Mi blokiramo ulicu na 10 minuta, oni blokiraju ceo grad na 5 sati, jer se boji da se sretne sa građanima. Znači, danas ćemo prošetiti do Ministarstva spoljnih poslova, odnećemo jedno pismo, da kažem, ajde, gospodinu Vuku Jeremiću, a tiče se, znači, proterivanja ambasadora Makedonije i Crne Gore i Srbije. Sada ćemo pročitati to pismo. Poštovani, podržavamo vašu odluku da Republika Srbija uskrati gostoprinstvo ambasadorima bivše Jugoslovenske Republike Makedonije i Crne Gore, koje su priznali nezavisnost Kosova, ali smatramo da bi istom merom trebalo primeniti nad zemljama koji su vršili pritisak na Skoplje i Podgoricu da to učine. Izjavili ste da odluka Crne Gore da prizna Kosovo donete pod pritiskom onih čije su ideje i gledanje na kosovski problem poražene prilikom glasanja u Generalnoj skupštini i da su ti pritisci doneli prevagu pri odlučivanju vlade Crne Gore. U tom kontekstu neshvatljivo da se iz Srbije protera samo ambasadori malih država Makedonije i Crne Gore, a ne i ambasadori Sjedinjenih Američkih Država Velike Britanije, ali i nekoliko zemalja Evropske unije koje su vršile pritisak na Podgoricu i Skoplje da priznaju Kosovo. I samo crnogorsko i makedonsko rukovodstvo tvrdi da su odluku o priznanju Kosova doneli jer je to uslov za ulazak njihovih država u Evropsku uniju. Pritisak na Crnu Goru i Makedoniju upravo su vršile one zemlje u koje ste vi vratili ambasadore Srbije iz kojih su bili povučeni na konsultacije u skladu sa akcionim planom vlade Srbije. Zbog toga zahtijamo da se ambasadori Srbije povuku iz svih zemalja Evropske unije koje su priznali Kosovo, a u koje su na vaš predlog vraćeni. Da Srbija otkaže gostoprinstvo ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, ali i drugim državama koje su učestvovali u pritiscima na Skoplje i Podgoricu. Pod 3. Zbog uslovljavanja pojedinih država da priznaju Kosovo kao uslov za ulazak u Evropsku uniju, zbog priznanja nezavisnosti južne pokrajine od strane većine zemalja Evropske unije i zbog slanja misije EULEX, odmah prekinuti pregovor u ulasku Srbije u Evropsku uniju i zatvoriti vladinu kancelariju za evroatlantske integracije, proces 2008. Mislimo da su ovo razumni zahtevi. Ovi zahtevi su u skladu sa akcionim planom vlade Srbije u slučaju proglašenja nezavisnosti Kosova. Nažalost, vidimo da ova nova vlada ne primenjuje baš taj akcioni plan striktno. Oni procenjuju, s jedne strane proteruju ambasadore Makedonije i Crne Gore, ali zato ne smete da se grle i ljube sa ambasadorima Britanije, sa ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država, koje su upravo naterale Crnu Goru i Makedoniju da priznaju Kosovo.